Mladi reprezentativci Bosne i Hercegovine u fudbalu 19. novembra će odigrati prijateljsku utakmicu sa selekcijom Azerbejdžana. Okupljanje je zakazano za 13. novembar u Zenici, a među igračima je prvi put Jamar Beganović iz Tuzlanske Slobode, koja sutra na domaćem terenu dočekuje ekipu Širokog Brijega. Da je fudbalski klub Sloboda rasadnik talenata, dokaz je i poziv Vinka Marinovića talentovanom Amaru Beganoviću, koji bi trebao debitovati za mladu reprezentaciju Bosne i Hercegovine u predstojećem susretu protiv Azerbejdžana. Beganović je u dosadašnjem toku prvenstva odigrao 14 utakmica, upisao jedan pogodak i jednu asistenciju. O kakvom mladom fudbaleru se radi najbolje govori Zlatan Nalić, trener Slobode, u čijoj eri je Beganović dobio potpuno povjerenje. Ovoga puta je poziv stigao Beganoviću, koji je, eto da kažem, u toku mog perioda doživio nekakav procvat, dobio je jako dobru podršku i minutažu. Mislim da je to izuzetno utjecalo na njegov razvojni put. Jedan izuzetno dobar fudbaler koji može da se razvije do jako visokih nivoa. Pa sigurno da je to jedno veliko priznanje za mene, kako za mene, tako i za klub. To znači da nisu ostali nezapaženi naši rezultati koji smo napravili u prethodnom periodu. Naravno, svakako zahvalan sam selektor Marinović što mi je ukazao povjerenje, nadam da će ga opravdati. Također zahvalan sam i svojim trenerima koji su stali za mene, također šefu Naliću, Osman Hođiću, Crnogorcu i Ribiću. Inače, Sloboda u nedjelju na stadionu Tušanj u 17. kolu Premier lige dočekuje Široki Brijeg. Imaju jako dobru strukturu timsku, tako da neće biti nimalo laka utakmica. Međutim, ja vjerujem u naše snage i vjerujem da ćemo uspjeti da ostvarimo 3 boda. Utakmica Sloboda Široki Brijeg igra se u nedjelju na stadionu Tušanj u 13:30.